Jedno od najznačajnijih imena zadarske fotografije danas je Filip Brala. Ovaj mladi fotograf ima već zavidno iskustvo, a struka ga hvali i nagrađuje. Povod ovog razgovora je Filipova nedavno osvojena prva nagrada u natječaju Hrvatska novinska fotografija, u kojoj je sudjelovalo čak 97 autora sa 1798 fotografija. Više o tom natječaju pojasnio nam je Filip. Pa evo, kao prvo, drago mi što sam osvojio, eto, u toj kategoriji gdje sam napravio portret generala Gotovine. Ta fotografija je nastala na dan kad je general Gotovina došao tu Zadar, posjetiti Zadar, tijekom obraćanja okupljenim građanima na forumu. Eto. Što se tiče same nagrade, eto, iznimno mi je drago zbog toga što kad ti struka da zapravo nagradu, onda je to nešto wow, bar meni. Priznat se od struke. Tako. Reci mi, da li ti hvataš trenutak ili trenutak uhvati tebe? Ja ne znam, pa hvatam trenutak ja naravno. A dobro, mislim, važno je biti uvijek negdje u džiru, pa onda ti zapravo te trenutak potrefi tebe zapravo, kojiš tako da. To je to neka simbioza. Da. Ovako, što se tiče hvatanja trenutka, išao si na Island isto uhvatiti jedan. Jesam, eto, a odlučio sam se otići tamo zato što ne znam, no, uvijek me fascinira ta polarna svjetlost i baš sam htio to ići pogledati, uživo, a ne samo se divit fotografijama drugih fotografa koji imaju mogućnost to napraviti. Pa eto, skupio sam novce, rezervirao let, rezervirao tamo hostel i ništa, uputio se tamo i eto, bio sam tamo nekih 2 tjedna i malo sam, bio sam gore na sjeveru Islanda, na zapadu i dolje na jugu. Tako da sam obišao, popriličan komad zemlje. I uhvatio sam tu Aurore Borealis, što sam zapravo htio, što je moj glavni cilj bio i eto, super je bilo. Uglavnom prošao sam još tamo par glečera, par ovih vulkanskih plaža i tako. I naletio na štednje gorenje. Tako, bravo, u hostelu ne možeš vjerovat, ali ne znam kako došao tamo, ali štednja gorenje je bio zapravo u kuhinji, tako mi si mogao, jel? Reci mi ovako, vraćamo se malo na tvoje početke, zapravo ti potičeš iz jedne multimedijalne obitelji. A da, tako reći, znači niti kamera, fotoaparati nije stran. Tako. A ništa, mene je caca zapravo počeo, dok sam još bio u srednjoj školi, učiti osnovna fotografija, a isto također je i brat koji je stario mene, on je isto počeo kao fotoreporter raditi u lokalnom mediju, tako da eto, ja mu reći neku tradiciju sam ja isto nastavio. Tako. Krenuo se dobrim koracima. Tako je. Počeo sam, ja sam počeo prvo raditi svadbe i to, dok sam bio u srednjoj školi, a prvu sliku sam mislim objavio 2004. u Zadarskom listu tu. I ništa, već sam se sljedeće godine zaposlio u 24 sata, znači 2005. Mislim, ne zaposlio, nego sam suradnik, kao honorarac. I tu sam zapravo do dana današnjeg ostao, to je odnos u agenciji Pixel, koja je sestrinska firma 24 sata i večernjeg lista. Eto, to je to. Znači, recimo da se strast prema fotografiji naslijedio od obitelji. Tako je, upravo tako. I još te dalje tjera taj strah? Pa naravno, zato što mi zapravo to, ja ga ne gledam kao posao, nego kamo reći kao neki hobi koji mi daje pare, ili? Tako da, eto, ne znam. Fotoreporter zna biti opasno. A zna biti opasno, ali ovisi sad. Mislim, nađu se u situacijama koje nisu baš ovoga. Koje nisu baš najugodnije, ali eto. Istrpiš, prođeš to i kreneš dalje i to je to. Tako, od situacije do situacije. Nećemo o detaljima, ali eto, mislim, posao je u svakom slučaju dobar. Ja nikad ne bih mogao sebe zamisliti da radim u nekom uredu od 8 do 4 i sjediti za kompjuterom i piskarati, ne znam, ili sjediti na telefonu i to. Ovo je posao gdje ti zapravo, što se više trudiš, više dobiješ. Eto, i to mi se sviđa. Znači, nije klasika neka gdje si ograničen sa vremenom i sa plaćom i sa svime, nego zapravo koliko se više trudiš, toliko više možeš ostvariti sebi nekih doprinosa i to je to. Jasno, znači ponekad znaš biti po cijeli dan na terenu. Pa da, ne znam, bilo je par situacija gdje smo znali boraviti, tipa prije par godina kad se srušio, nažalost, na Velebitu avion. Tamo su 7 dana smo bili od jutra do mraka, tamo isto kao također isto prije par godina se srušio avion dolje iza Dugog otoka, tamo su 4 dana bili isto po brodovima čekali da se izvuče taj avion, tako da može oduzeti dosta vremena ovaj posao. Ali ne znam, ja ga opet i dalje radim s guštom i ne znam, ne planiram uopće
ne razmišljam uopće o promjeni profesije ni ništa. Najdraži motivi za fotografiranje? Motivi? A ne znam, ja volim slika prirodu recimo, vrijeme, to. Ljude. Ljude, portrete, tako, da. Portrete, da. To mi je ono okej. Okay. Recimo ovako, sad praktički svako ima, ko je kupio fotoaparat postaje fotograf, ono, ima ih sinje more u Zadru. Što ti misliš o tom fenomenu? Pa neka ljudi fotografiraju, mislim, to je lipo sad, neka, ja nemam ništa protiv toga. Da, ali mislim, da li se sad oni miješaju struku, pa i oni amateri kreću s takozvane profesionalne vode, vidimo a, njihove amaterske fotografije po pustim portalima i tako. A dobro, recimo, nisam ni ja ne znam, ni krenuo, ono, profesionalno. Mislim, nisam, ne smatram ja sebi ni sa profesionalcem, ja nemam ni školu zapravo za fotografiju, tako da, ono, ne znam. Ko će slikat, ne slika, a jedino što je možda neki se fotografi bune radi spuštenja cijene, tako da, recimo, možda to je neki problem, jel? Ali ovo što drugi fotkaju to, mislim, naravno, slika ljudi, što ima vezi. Reci mi, kako je zapravo razlika freelancera, fotografa i nekog koji radi za neku agenciju? Ha ne znam, ja radim za agenciju Pixel, jel? Tako da, ja ne smijem fotografije objavljivati u drugim medijima i to sve. A freelancer, znači, strira slobodni, može prodavati fotografije gdje god hoće, po cijeni koju god on odredi. Da li postoji tržište u Hrvatskoj za to? A da li postoji tržišta? Postoji, naravno da postoji. Evo ima tu par kolega u Zadru koji zarađuju jako dobre novce prodavajući fotografije ne samo po Hrvatskoj nego i po ostatku svijeta. Kako su fotografije najtraženije? Paparaco fotografije tipa ili neke? Definitivno, ja mislim da se to vanka i najviše plaća. Definitivno, pogotovo recimo u Ziru što je ova kraljevska obitelj i to. Fotografije ono, kraljevine u toplesu i tako neke stvari su ono... koštaje milijune. Tako milijune, da, znači, milijune, baš, milijune, baš milijune, tako je. Filipu zahvaljujemo na ovim informacijama i želimo mu još puno dobrih trenutaka, kako u životu, tako i u fotografiji. A vas ohrabrujemo da uzmete fotoaparate u ruke, jer tko zna, možda se i u vama skriva talent. Treba pažljivo pročitati uputu o lijeku, za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i nuspojavama upitajte svojeg liječnika ili ljekarnika. Pronađite nas na našoj Facebook stranici facebook.com/zoomvox.tv.